Dobar vam dan i dobrodošli u društvenu mrežu. U svijetu globalnom, u kakvom danas živimo, mnoge pojave ne poznaju granice. Među njima su i virusi. Kada su nedovoljno istraženi i bez primjerenog lijeka za oboljele postaju smrtonosni, tad naznaka svake epidemije izaziva veliki strah. Koliki je broj zaraženih i umrlih i koja količina straha potrebna da bi se sva moguća sredstva usmjerila na potrebu za lijekom. To pitanje postavlja nakon 40 godina od prvog susreta s virusom ebole i današnji dokumentarni film. Virusima se uobičajeno bave liječnici, epidemiolozi, biolozi, kemičari. Naš današnji gost nije nijedan od njih. On je fizičar, znanstveni savjetnik na Institutu za fiziku, doktor znanosti Antonio Šiber, ali već 10 godina proučava viruse i zanimljiv mu je upravo i virus ebole. Zbog čega se vi kao fizičar bavite virusima? Gdje je motivacija? Pa, fizika uvijek se bavi velikim pitanjima kako je nastao svemir, kako je nastala sva tvar u svemiru. I možemo reći da o nastanku tvari u svemiru dosta znamo. Znamo procese koji vode od energije u svemiru do elementarnih čestica, razdvajanja, fundamentalnih sila, nastanka jezgara, protona, ujedinjavanja tih jezgara u planete, u zvijezde, nuklearnih eksplozija u kojima nastaju teži elementi, dakle fuzijskih procesa. I razumijemo nastanak cijelog periodnog sustava i sve te atomske raznolikosti koje u podlozi i raznolikosti svemira i svijeta. No, ne razumijemo, to mogu sa sigurnošću reći, kako ta atomska raznolikost služi kao podloga za nastanak života. Mm-hmm. Koji je tvar, ali natopljena informacijom. Svaki život je tvar koja nosi neku informaciju. I u tom smislu su, rekao bih, virusi posebno zanimljivi zato jer ih možemo gledati kao nežive entitete i oni po svojoj simetriji često izgledaju vrlo neživo, vrlo pravilno, što je karakteristika neživih sustava. S druge strane, znamo da sudjeluju u životnim procesima, da iskorištavaju molekularne mehanizme u živim stanicama, pa pripadaju definitivno i toj domeni živoga. Tako da su oni za jednog fizičara koji pokušava nekako odrediti granicu gdje se živa tvar razdvaja od nežive iznimno zanimljivi sustavi. Neki čak smatraju da su možda oni i preteča sveg života. Vidjeli smo nekoliko primjera, dakle virusa hepatitisa B, nodamura virusa i virusa mozaičkog žutila repe. Svi su čak gledano po veličini slični i taj sferični oblik im je zajednički. No upravo po tome je virus ebole potpuno drukčiji, nije krut poput ovih nabrojenih virusa i crveoliki oblik njegov, rečeno je u filmu, je 1976. doktora Pajote prilično iznenadio. Dakle, to je nešto što možemo reći da je na nivou zanimljivosti i odudara od običajnog oblika virusa. O virusu ebole u ovom je filmu koji smo vidjeli mnogo toga rečeno. No ipak, nameću se neka dodatna pitanja. Ako je još 1976. prepoznat i imenovan i bilo je zaraženih pa i umrlih, kako to da dr. Šiber 2013. kad je ta ebola i medijski bila jako eksponirana, odnosno epidemija ebole, govorimo tek tada o nultom pacijentu? Pa, zaraze dolaze u naletima. Dakle, one su epidemije koje propale kroz populaciju, onda se ugase. No, to ne znači da je virus koji je uzročnik zaraze nestao. Virusi su vrlo specifični entiteti po tome što na nezgodan način povezuju sav život. Naime, sav život je bratski i virusi koriste tu univerzalni kod života koji se temelji na DNA, molekulama i proteinima da podjednako uspješno parazitiraju u različitim oblicima života. Tako da uvijek, premda na ljudskoj populaciji se čini kao da je zaraza završena, uvijek postoje ti rezervoari potencijalne životinjske populacije koji su novi izvori zaraze. Međutim,
Ako se prije 40 godina već uočilo da se po smrtnosti, dakle po simptomima, radi o jednom opasnom virusu, nije li logično da se onda u kontinuitetu taj virus od tada pratio? I onda ne bismo možda i danas govorili o eboli kao o nečem nepredvidivom i o nečem što nam je nedovoljno poznato. Dakle, da smo u kontinuitetu tih 40 godina pratili virus, danas bi možda situacija bila drugčija. Pa slažem se. Ja mislim i da je na svjetskom nivou prepoznata ta potreba da na neki način pristupamo nadzoru virusa slično kao što meteorolozi pristupaju nadzoru atmosfere. U smislu da prate gibanje ciklona, uvjeta koji donose potencijalne nevolje, velike kiše, poplave i takve nepogode. Na sličan način bi se u principu mogli i trebali nadzirati virusne zaraze, pogotovo one zaraze koje imaju potencijal da postanu epidemije. I to je nešto što Svjetska zdravstvena organizacija pokušava raditi sa više i manje uspjeha, ali je potreba da se pored atmosfere koju sam spomenuo kao primjer prati i nadzire i ta virosfera. Ja mislim da je globalno prepoznata potreba za jednim takvim nadzorom potencijalno opasnih virusa koji predstavljaju moguće epidemije. Danas u vrijeme globalne povezanosti naravno da jest prepoznata, no te 1976. je li možda razlog u nepraćenju daljem virusa bio i ta geografska udaljenost? Dakle, dogodilo se to na afričkom kontinentu u jednoj relativno izoliranoj sredini koja tada nije bila blizu zapadu. Može biti i to. Treba reći da je za uspješnost, pod navodnim znacima, uspješnost virusne zaraze, a za virus je uspješna zaraza ona u kojoj se propagira kroz mnogo pojedinaca, kroz veći dio populacije, iznimno važno u kakvom su odnosu pojedinci unutar populacije. I situacija u samoj Africi 76. i 2013. nije ni na koji način ista. U Africi se događaju preduvjeti koji omogućuju opasnije propagacije virusa. Mislim na divlje urbanizacije koje ne prati redovito adekvatna infrastruktura, problem sa naravno otpadnim vodama, sa kanalizacijom i u takvim uvjetima gdje mnogo ljudi živi na malom prostoru, gdje su higijenski uvjeti na niskom nivou, gdje je javno zdravstvo na iznimno niskom nivou, pojava ebole u jednoj takvoj sredini i u nekakvoj tropskoj, rijetko naseljenoj sredini ili selu ni na koji način nije ista. Kad govorimo o granicama, osim ove geografske, nekako nam je bila prije, barem smo tako mislili, čvrsta, danas je vrlo varljiva granica među vrstama. Dakle, ebola je samo jedan od primjera zoonoze. Možete nam nabrojati i neke druge. Virusi nam dolaze iz životinjskog svijeta. Da, apsolutno. Virusi nam dolaze iz životinjskog svijeta. Danas se vjerojatno smatra da su to potencijalno najzaraznije virusne epidemije. Zato jer dolaze iz jedne sredine u kojoj obitavaju neko vrijeme u drukčije uvjete jer su stanice nas i životinje ipak različite po receptorima, po proteinima itd. I uvjetima kad se prilagode na ljudski organizam postaju potencijalno opasni jer predstavljaju nešto što naš imuni sustav nije vidio. Dolaze iz nekakvog životinjskog rezervoara, predstavljaju nešto na što se naš imuni sustav nije naviknuo. Osim ebole, za koju se smatra da dolazi iz populacije vjerojatno šišmiša, postoji recimo virus zapadnog Nila koji dolazi iz populacije ptica, kod nas je također zapažen kao bolest što na ljudima, što na konjima. Bjesnoća, recimo, isto takva bolest. Niz virusnih bolesti je takvo. I kao što rekao, virusi su toliko jednostavni i zato i toliko zanimljivi fizičarima da uspješno parazitiraju u različitim životnim vrstama, iskorištavajući to što smo zapravo svi braća na ovoj zemlji. Koristimo jednaki genetski kod,
koji jednako znači u svim vrstama života, počevši od bakterije pa do nas. Zato oni uspješno prelaze granice vrste i predstavljaju zato tako veliku opasnost. Ali kad već pređu granicu vrste, dalje i uspješno mutiraju, pa taj soj ebole iz 76. vrlo vjerojatno više nije toliko sličan onome koji je danas aktualan u svijetu. Apsolutno. A zanimljivo je bilo u filmu da su neki od tih znanstvenika bili zaduženi za nadgledanje mogućih mutacija tog virusa ebole. To je nešto čega se znanstvenici posebno boje, jer virus kad mutira, on u principu može promijeniti i način na koji se prenosi s jedne bolesti na drugu. Recimo, kod ebole jedno vrijeme bilo dosta problematično to što su mnogi predviđali da bi se možda mogao prenositi zrakom i kapljičnim putem, a ne samo tjelesnim tekućinama, što bi ga učinilo mnogostruko zaraznijim nego što je bio u ovoj nemutiranoj varijanti virusa. Dakle, postoje potencijalne opasnosti da virus mutacijom postane puno efikasniji u ljudskoj populaciji, da se kroz nju puno efikasnije prenosi nakon što u nju dođe životinjske populacije. Mnogi recimo smatraju da je se taj crni scenarij dogodio kod ove gripe Španjolice nakon Prvog svjetskog rata, gdje su naravno uvjeti bili takvi da je društvo bilo razoreno i javni servisi potpuno uništeni ratom i devastirani, i da je jedan takav virus koji je vjerojatno došao ili iz ptiće ili svinjske populacije bio nepoznat i efikasno mutirao, tako da je se vrlo efikasno propagirao i uboj to kroz ljudsku populaciju. Ono o čemu ne znamo dovoljno, a virus ebole jest jedan takav primjer, zapravo stvara veliki strah, stvara i paniku, a podloga je neznanje. No kad vidimo sad jedno vizualno, dakle, objašnjenje reprodukcijskog broja epidemije, zvuči kontradiktorno, ali on je manje zarazan nego što bi to bile neke možda zarazne dječje bolesti. Pa nam možete to onda i pojasniti. Dakle, njegova opasnost i strah od njega više leži u tome što nemamo još lijek za njega, nego što se on širi tako brzo od jednog zaraženog na veliki broj drugih. Da, nije posebno točno da virus nije opasan, on je iznimno opasan, ali moguće je zamisliti mnogo, mnogo zaraznije viruse. I sa takvim virusima smo se mi susretali u ljudskoj povijesti. Mnogi su zapravo praktički iskorijenjeni cjepivima, počevši od dječje paralize, ospica i tako dalje. To su neizmjerno zaraznije bolesti. Neke od njih sa nešto manje izraženim posljedicama, neke sa užasno velikim posljedicama, ali definitivno je moguće zamisliti da virus ebole mutira na taj način da postane mnogo, mnogo zaraznije nego što je sad. Po reprodukcijskom broju on je možda 3-4, jedan zaraženi zarazi 3-4 pacijenta, tako da to nije nešto na nivou 15, 18, 20, kao što je kod dječje paralize ili ospica. Ono što je još vrlo zanimljivo u filmu, otkriva možda nadu za brže nalaženje lijeka ili možda nadu čak za preživljavanje bez specifičnog lijeka. A to su ljudi koji su preživjeli virus ebole, odnosno zarazu, i to bez pomoći lijeka, odnosno samo uz pomoć infuzije kojom su se rehidrirali. Što bi nam to moglo značiti? Da postoji ipak u našem imunitetu odgovor za takvu vrstu virusa? Naravno, naš imunni sustav je iznimno jak. Ne bismo tu bili nakon milijuna godina evolucije. Da se nismo nosili s virusima i zapravo u našem genomu vidimo povijest virusnih zaraza koje su s nama bile kroz evoluciju. Pojedinci koji prežive su posebno važni jer nam oni daju nadu da možemo otkriti po čemu su to njihovi imunni sustavi specijalni, po čemu su antitijela koje proizvode specijalne. Oni su uvijek nada za lijek. Ti ljudi koji su preživjeli opet su stanovnici Afrike. Kad gledamo po ovim nekakvim virusnim epidemijama između kojih ste vi neke nabrojili, čini se da svi dolaze ili iz siromašnih dijelova Afrike ili poput recimo ptičje gripe iz siromašnih dijelova jugoistočne Azije. Kako to objasniti? Za prekid epidemije, za njeno rano zaustavljanje, iznimno je važno da se njena pojava vrlo rano detektira. Jer točka u kojoj epidemija postaje nešto nekontrolabilno,
je ona na kojoj se broj izolacijskih, recimo, soba i broj dostupnih kreveta na koji se zaraženi pacijenti mogu smjestiti, popuni, i onda su ljudi koji su zaraženi zapravo prepušteni sami sebi. U sustavima u kojima su javna zdravstva na niskom nivou, a vidjeli smo i u filmu, svjedočimo pojavama gdje zaraženi leže na cesti, oko njih ljudi zaobilaze, i naravno u takvim situacijama epidemija može potpuno spiralirati izvan kontrole. Zato je iznimno važno i da i mi kao Zapad, kao razvijeni Zapad, pomognemo na neki način tim zemljama, jer smo danas svi globalno povezani i važno je da se epidemija kontrolira tamo gdje se pojavi i zbog nas, a i zbog tamošnjih ljudi koji tamo žive. Dobro ste rekli, dakle, da je prepoznat tek kad je došao na Zapad. Ja bih rekla da je možda virus ebole ozbiljnije shvaćen tek kad je u njemu prepoznata potencijalna opasnost kao uloge biološkog oružja. Kako to objasniti, osim, kao što mnogi ističu, licemjerjem, dok je bilo daleko od nas, nismo se time bavili, i dok nismo shvatili da bi moglo postati oružje, nismo se time bavili. Ima li tu i znanstvenih objašnjenja? Današnja znanost je usmjerena prema aplikacijama, prema nečemu što se smatra važnim, što se smatra prodati, naravno, što se može lako prodati. Naime, teško je prodati lijek za ebolu u situaciji kad je njime zaražen mali broj ljudi u nekoj siromašnoj zemlji. To je financijski nezanimljivo bilo kakvoj farmaceutskoj industriji. Naravno, u trenutku kad on postane globalna prijetnja i kad postoje neki bogataši koji su spremni za taj lijek izdvojiti određena sredstva, i sama istraživanja se počnu financirati, postaju zanimljivija s obzirom na profit, ali problem je što u tim trenucima zapravo to bi moglo biti već kasno. Ja mislim da je jako važno u ovoj globalnoj povezanosti, u vremenu globalne povezanosti u kojoj živimo, da se što više sredstava ulaže u znanost. I da što više tog ulaganja, što je moguće više, bude pod javnom kontrolom, a ne podložno isključivo profitu. Jer to je dugoročno u interesu svih nas. Ovo je zapravo dovoljna poruka za kraj razgovora. Hvala vam lijepa, dr. Šiber, na sudjelovanju u današnjoj društvenoj mreži. Sutrašnja tema društvene mreže koju će voditi kolegica Vlatka Mihavec je Alzheimer. Vjerujem da će vas i dokumentarni film, a i razgovori s njezinim gošćama itekako osvijestiti, a možda i pomoći da shvatite sve one koje u svojoj blizini vidite, a imaju tu dijagnozu. Lijep pozdrav!